Prema podacima sa terena, ovoga proljeća su u Srbiji posejane veće površine pod industrijskim biljkama zbog interesovanja naših proizvođača i trenutne cene na tržištu. Najveće povećanje je kod suncokreta, tako je ova toploljubiva kultura zasejana na 230.000 hektara. Ovaka slika je i u regionu Srema i Šidske opštine, a u kakvom stanju je trenutno usev suncokreta, razgovarali smo sa Zoricom Lilić, diplomiranim inženjerom zaštite bilja. Nalazimo se na usevu suncokreta. Suncokret je ovdje u fazi 4 i 6 listova. Vidimo da je poljoprivredni proizvođač domaćin uradio suzbijanje korova herbicidima posle setve prenicanja i da je uradio tretman herbicidima u četvrtom listu. Urađena je međuredna kultivacija i na ovom usevu može se očekivati, ako bude rizomski sirak ili semenski, da se vrši njegovo suzbijanje. Ako ne, usev vidi se da je u dosta dobrom higijenskom čistom stanju. Protekle majske kiše nakon toplog i sušnog perioda dobro su došle za dalju vegetaciju, ali treba primijeniti i nove mere hemijske zaštite, kaže naša sagovornica. Naravno, svi znamo da je kiše potrebno, što više to bolje. Biljke su, znači, u fazi razvoja, punog razvoja, i svaka, da li je soja, suncokret, pšenica, za svaku fazu razvoja je potrebna određena količina vlage i vode, tako da je kiša dobro došla. Hemijske mere zaštite su tek sad počele u zavisnosti od biljne vrste i u narednih 15 dana će intenzivni tretmani da se rade. Da li suzbijanje korova, da li patogena, suzbijanje insekata. Usevi pod suncokretom trenutno su u dobroj kondiciji i ukoliko i letnji period bude naklonjen ovim biljkama, može se očekivati i solidan prinos.